Šta je ovo? Pa šta mislim ovo? Da li je ovo postojao u Beogradu veći glumac od Zorana Ramilovića? Pa ovaj čovjek, čovjek koji je glumio, to su ove teme iz svakodnevnog života. On je ovo dočaravao priče iz svakodnevnog života ljudi. Znači, svakodnevno ovo teme, odnose, on je radio ovo odnose majka, ćerka, otac, ćerka, zet, ovaj, zet, kako se zove zet, onda otac i tako, on je radio, on je dočarao, on je radio to u takvom stilu da niko nije mogao to da glumi. Znači, on je to, njega je nosila, njega je nosila neka energija. Njega je nosila energija i on je odlično ovo glumio. On je i umro. On je i umro u ateljeu 212 na Terazijama. U tom stilu je objašnjavao ljudi, on je tamo i umro. Pa koliko je predstava ovo? Pa nije on radio samo Radovana III, on je radio i ovo Kirijanju i radio je odnose u porodici. On je radio i od Nušića. On je i Nušićeve likove radio. On je radio i ove antičke likove. On je uzimao antičke likove. Znači nije bilo. U Beogradu još nema takvog glumca da se pojavio kao on. On ima i filmove. Njegovi filmovi su i komedija, i tragedija. On je predstavljao tragediju kroz komediju.